Lijepan pozdrav poštovani gledaoci i slušaoci. Na prijedlog Zavoda za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine, Federalno ministarstvo zdravstva donijelo je naredbu o programu obaveznih imunizacija stanovništva protiv zaraznih bolesti u 2017. godini. Uprkos zakonskoj obavezi, mnogi roditelji ne vakcinišu djecu. Građanima koji ne provode program imunizacije, odnosno ne žele vakcinisati svoju djecu prema zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti u Federaciji, mogu se izreći novčane kazne u rasponu od 100 do 2000 konvertibilnih maraka. Ljekari zamjeraju da se najveći medijski prostor daje osobama koji iz različitih razloga imaju negativan stav o imunizaciji. A evo da to nije tako, uvjerit ćete se jer o tome danas razgovaramo sa našom gošćom, primarijusom, doktoricom Vesnom Jahić, specijalistom, pedijatrom u dispanzeru za preškolsku djecu Tuzlanskog doma zdravlja. Dobro nam došli. Hvala. Evo, doktorice, dakle, najveća opasnost je u svakom slučaju neznanje i kad su u pitanju građani. Pa da pođemo od pitanja koliko roditelji uopšte znaju o značaju vakcine. Mi nekad nismo ni pitali protiv čega se to dijete vakcinišuje, samo smo poštovali tu zakonsku obavezu. Da li danas roditelji se raspituju protiv čega su dobili, koliko znaju? Danas roditelji mnogo pitaju i mnogo znaju. Međutim, mnogo i čitaju neke stvari koje nisu tačne. Dobijaju koje izbunjuju informacije. I dobijaju pogrešne informacije. Znači, svaki roditelj koji dođe u centar za vakcinaciju, prilikom pregleda mi i savjetujemo pacijente i oni ponesu spisak pitanja, kod kuće sastave pitanja koja će postaviti i mi se trudimo da im odgovorimo na sva ta pitanja. Međutim, internet koliko je dobar, toliko nam je puno štete donio, jer na internetu se mogu naći svakakve informacije, neprovjerene, subjektivne, koje nisu naučno potkrijepljene. Tako da, logično, svi smo samo ljudi i roditelji koje ja jako cijenim. I podliježemo strahu i sumnjama. I mislim, i ja sam čovjek. Tako je. Podliježu tim sumnjama i ja savjetujem kogod imalo ima sumnje oko nečeg što se tiče zdravlja svog djeteta ili svog vlastnog zdravlja. Nisam jednom davala uputnice i lijekove i za majku i za dijete. Za mene je to jedno. Mislim, kad je majka zdrava, bolje i djetetu. I uvijek izlazimo u susret gdje god možemo. I da majka napomogne. Ali dobro, u toku emisije razgovarat ćemo o tim sumnjama i zbog čega su se javile i kako. Ali ono što smo i bez interneta znali, mi stariji, i što i danas svaki roditelj zna, jeste da bi dijete primilo vakcinu, ono mora biti potpuno zdravo. Tako. Međutim, to je vrlo osjetljivo pitanje jer znamo koliko mala djeca mogu svoje zdravstveno stanje promijeniti u toku jednog dana. Da li ste vi pedijatri u mogućnosti da pregledate u potpunosti dijete i da kažete dijete je spremno za vakcinaciju? Da li se tu možda dešavaju neki previdi? Mi čak idemo i toliko daleko kad vidimo da je dijete zdravo. Imamo karton pred sobom, to sve djeca koja non stop nama dolaze. Znači, poznati su nam i zdravstveno i onako. Mi pitamo da li je neko prehlađen u kući, dotli idemo daleko, da nije dijete u inkubaciji slučajno. Da. I ako kaže majka da ne samo u kući, nego da li je bilo s kim u kontaktu mimo kuće, ako kažu nije, a nalaz pregleda je dobar, mi idemo na vakcinisanje. I uglavnom, mislim, nemamo nikakvih problema oko toga.
Sada su problemi su nastali posljednjih godina, sve je to ferceralo dobro, sve se odvijalo, nije bilo nikakve sumnje ni priče o vakcinaciji, počela je priča o toj čuvenoj MMR vakcini. Pretpostavljam, evo, vrijeme prolazi, mnogo toga se istraživalo, zadnja saznanja prema vašim informacijama, šta kažu? Znači, sve je to počelo od Amerike. Američki naučnik, ne mogu sad da sjetim njegovog imena, on je povezao vakcinu MMR, odnosno MRP, kako mi ovamo dajemo kod nas. S autizmom. Sa autizmom. Dobro. Međutim, demantovan je od strane drugih naučnika. Tako da je to ta teorija pala u vodu. Znači, apsolutno nije tačno da ima ikakve veze vakcina sa autizmom. Prije koliko godina je to bilo? To je bilo prije možda 7-8 godina. I zar je moguće da ovoliki dug vremenski period nismo stavili tačku na to pitanje? Sad kad se to krene, pa kad se to počne odmotavati, pa onaj doda ovo, onaj doda ono, ne mislim na naučnike, dobre, mislim dobre. Na druge struke koje nemaju veze sa medicinom. I to je krenulo, malte ne, ta sva šteta od nemedicinskog osoblja. Ne kažem da nema i u medicinskom osoblju krivice, ali to su uglavnom oni koji ne znaju dovoljno o vakcini i nisu u direktnom kontaktu sa vakcinama, kao što smo mi. I onda i oni podlegnu nekim uticajima, ono što više čovjek zna, sve se više boji, ali to su rijetki slučaje. Dakle, vi možete definitivno reći da nema veze ta priča, nema osnova nikakvog. Znači, ja sam razgovarala i sa Jagodom Savić, koja je i pokrenula ovo sve. Jer smo mi školske kolekcije iz gimnazije. I ona mi je sama potvrdila da su slali analize tog djeteta koje je preminulo i u Ameriku i dijete koje je dobila autizam, koje se povezivalo sa vakcinom MMR, znači u Ameriku i u zapadnu Evropu, i da su te analize negativne. Znači, dokazano je da nema veze vakcina sa tim stvarima koje se dešavale. Dobro. Šta je još strah roditelja? Roditelj je strah od nekih kombinovanih vakcina. Te kombinovane vakcine su dobre. Super. Dobro. Od njih nemamo... Šta znači kombinovane? Znači da ima 5 komponenti u jednoj vakcini. Dobro. Jedan ubod sve rješava, ne mora se dolaziti više puta. Otkad se one koriste? One se koriste unazad nekoliko godina. I je li do sad bilo nekih? Nikakvih. Manje reakcija ima na njih, skoro ništa. Recimo, čemu onda strah? Pa, hoću da kažem da nema. Dakle, opet se radi o nekim dezinformacijama. Jeste. Strah je roditelja što vjerovatno odjednom dobiju više vakcina u isto vrijeme. Kako djeca reaguju na njih? Hoću to da vam kažem. Prije smo imali, kad su bile monovalentne vakcine, imali smo lokalnih reakcija, imali smo temperature od DTPR polio HIB. Međutim, mi sad nemamo tih reakcija kako su te polivalentne vakcine uvedene. Nemamo čak ni tih lokalnih reakcija. Ja svaki put pitam roditelje, na primjer, treba dijete drugu dozu ili treću dozu da dobije. Kako je reagovala na prošlu vakcinu? Nije, kaže, ništa bilo. Nije bilo nikakvih problema. E, takva vam je, rekao, ista sad. I sljedeće dvije vakcine su iste. Dobro. Koje reakcije uopšte mogu da ima, da budu posle vakcine? Koje dijete može da ima? Da nešto pođe po zlu, recimo. Alergije ili... Jel vam se dešavalo to? Dešavalo se... da bude alergija. Dobre. Na vakcinu. Kako? Na koji način? Da bude jača, da bude jača reakcija. Aha, lokalno. Da budu visoke temperature i onda se dijete mora hospitalizirati. E, to je bilo dok su bile ove monovalentne vakcine. I onda se
pojedinačne se doze davale kod takve djece. Tako da nije, opet su ta djeca ista došla na vakcine i vakcinisali se bez problema ikakvi. Dobro. Ali se zapiše, svaka reakcija se zapiše u karton djeteta. Znači ništa nezapaženo, vodi se računa o najmanjem detalju neželjenih reakcija kod djeteta. Dobro, u ovom drugom dijelu razgovora mi ćemo razgovarati o značaju vakcina, ali da mi je da vas u ovom prvom pitam najviše ono što brine roditelje. Ja znam da vi niste direktno povezani, odgovorni da bi pričali o kvaliteti i čuvanju vakcina, ali vjerujem da ste informisani. Ono što također roditelje muče, kaže, možda, mnogi znaju i vide da smo mnoge bolesti iskorijenili zahvaljujući vakcinama, ali kažu da nije do kvalitete. Da, ono, pošto danas svi živimo koliko para, toliko muzike, da li se ide na onaj sistem što je jeftinije pa da nije kvalitet ili i tu širimo dezinformacije bez veze. Ja mislim, ne mogu odgovorno tvrditi, ali ja vjerujem ljudima koji nabavljaju vakcine. Znači, te su vakcine, nabavljaju se na nivou države. Dobro. I onda kad država nabavi vakcine, prosljeđuje se do opštinskog nivoa. Prema tome, ja nisam kompetentna da govorim o kvaliteti vakcine, ali po ovom što ja vidim kod nas, kako djeca reaguju na vakcine, ja mislim da su sve bolje i bolje vakcine. Na isti način kad je priča o čuvanju? Što se tiče čuvanja, znači, hladni lanac mora postojati od vrha do nas dole, znači naše je u dispanzeru da mi od Zavoda za javno zdravstvo preuzmimo u hladnom lancu, a tako su i oni vodili računa o tom hladnom lancu i o čuvanju vakcina, preuzmimo i mi držimo u svojim frižderima. 24 sata se mjeri temperatura u frižderu, kolika treba da bude. Znači, ni jednog momenta, ne daj Bože, da se pokvari frižider, da iskoči, da nema struje ili nešto. Mi imamo i agregat gdje možemo pohraniti vakcine. Tako da, o tome se strogo vodi računa. I još nešto. Znači, naše sestre upisuju svaku seriju vakcine koju otvore i svako dijete, kod svakog djeteta je upisano koju je vakcinu iz koje serije dobilo. Tako u slučaju, jedne godine smo imali baš burne reakcije na te vakcine i mi smo to odmah zavodu prijavili i odmah se reaguje. Znači, stvarno se o tome vodi računa. Dobro, ali koliko vam se često dešava posljednjih godina i da li taj broj odbijanja raste ili se smanjuje? Ja mislim da se smanjuje. Dakle, roditelji ipak shvataju da su podlegli dezinformacije. Smanjuje se. Bilo je gore prije jedno, tri, četiri godine. Tad je bio vrhunac, čini mi se, kulminacija te negacije prema vakcinama. Međutim, polako sve liježe na svoje mjesto. Šta je vaša dužnost? Vaša dužnost je, dakle, da objasnite roditelju koliko je bitno da je dijete vakcinisano. Koliko je bitno da zaštite svoje dijete. Toliko je i odgovornost njihova nije samo prema svom djetetu, nego prema čitavoj populaciji. Znači, pita roditelj jedan, pa kako je moje dijete opasnost vašem djetetu što je vakcinisano, a moje nije vakcinisano, trebalo bi da je vaše zaštićeno, a moje nije. Jako je bitno da je veliki procenat djece vakcinisan. Tako da je malo uzročnika u opticaju, u okolini u kojoj se živi. I samim tim je njihova virulencija manja. Kad vi imate više uzročnika, veća je mogućnost na izvorištu tu gdje je vaše dijete, gdje je moje dijete, veća je mogućnost da dijete dobije bolest. Znači, vakcina ne može njega zaštiti da nikako ne dobije bolest. Jasno. Ali u svakom slučaju lakše će je prebrodit nego što bi prebrodilo dijete koje nije vakcinisano. Jer ono nema antitijela specijalizirano za tu vrstu bolesti. Recimo,
i te bolesti su, hvala Bogu, maltene iskorijenjene. Međutim, eto, imali smo sad i ovaj, pošto imamo čitave generacije djece manje koje su nevakcinisane, imali smo znači i ospice i morbile i čak i parotitis. Eto. To je dakle sve posljedica. Sve posljedica nevakcinisanja. Nevakcinisanja. Ali evo da podsjetimo naše gledaoce i slušaoce, dakle, imunizacijom koje su se sve bolesti iskorijenile pa se ne suočavamo s njima od velikog kašlja, recimo, što mi pada na pamet. Difterija, tetanus, veliki kašalj, dječja paraliza, ovaj, morbili, rubeola, ospica. To, ospice se sad, ne imate uopšte one prve sedmice ovaj, toka bolesti, kada dijete ima temperaturu, kada ima onu plačnu masku, ali nema još osipa, još ne znate šta je s djetetom. I 7 dana traju te visoke temperature kad može recimo i upalu pluća dobije, upalu mozga i sve te komplikacije. I tek posle 7 dana krene osip. Vi sad imate djecu koja bez temperature samo se osip pojavi. Šta to govori? To znači da su vakcine toliko ublažile tu bolest da praktično jedno dijete je čak misleći da je alergija, roditelji su misli, nisu dovodili dijete na pregled, misleći da je alergija, dijete je išlo u obdanište normalno. Znači, treba naglasiti ipak čim se vide neke promjene na koži, ipak treba dovesti dijete na pregled bez obzira što nema temperaturu. Nije temperatura jedini znak bolesti. Tako je. Da li su posljednjih godina uvedene neke nove vakcine koje nismo imali, osim što kažete, evo te kombinovane koje su... Znači, ovaj, recimo u vrijeme kad je moja starija kćerka primala vakcine, a moram naglasiti da smo mi svi u dječjem dispanzeru, sva naša djeca su vakcinisana. I sad nam se i unuci vakcinišu. Mislim, mi smo sad u tom starosnoj dobi da imamo i unuke. Ali mlađa kćerka je ovaj, imala sreću kad se uvela vakcina protiv hepatitisa, 3 doze, da je dobije. Starija nije. I to mi je žao. Mislim, ovaj, znači, novije su vakcine protiv hepatitisa i hemofilus influence, koji su veoma, ovaj, taj hemofilus influence je vrlo tipa B, šta bi to bilo nezgodan. Taj virus koji izaziva upale mozga, upale pluća, upale grla, mislim, dakle, i to sad ima. Imamo. To je u toj kombinovanoj vakcini HIB, 1., 2. i 3. doza. A da li se načini vakcinacije sad razlikuju od nekad? Recimo, u toj kombinovanoj vakcini sada dijete i polio, vakcinu protiv poliomijelitisa ne dobije u kapima, nego dobije jednim ubodom, znači sve se riješi. Dobro. Šta radite kada roditelj kaže, ja pored svega što ste rekli, neću da vakcinišem svoje dijete? Ja mu ispričam sve ovo što sam sad ispričala ovdje i onda im pomenem podatak da je kalendar vakcine, znači, krenuo od 45. godine. Da mi imamo vremensku distancu od skoro 100 godina. Do uvođenja vakcina smrtnost djece je bila preko 90%. Od 45. godine na ovamo nije ni 1% smrtnost djece. I, mislim, to je za mene pokazatelj koji nema rekla kazala. To se... Znači, exactly, imamo... Podaci, da. Jeste. Mislim, treba djela gledat, a ne treba priču. Pričati i slušati i prepričavati, dodavat i što treba i što ne treba. Da li vi imate obavezu nekom prijaviti to ako neće roditelj da se da vakciniše svoje dijete ili dođete u situaciju kako se izdaje sad recimo ljekarsko uvjerenje za upis djeteta ako ne piše da je propustio vakcinaciju? Ovaj, napišem ja konkretno ovolikim slovima da dijete nije vakcinisano na ljekarskom uvjerenju i ostalo što treba. I s obzirom da je to zakonska obaveza, to da je zakonska, znači, obavezna, to dijete ne može da se upiše u školu.
E sad to zavisi od škole. Mislim, trebalo bi da krene i mnogi i započinju sad vakcinaciju djece prije upisa u školu. Jer kažu kako na zapadu nije obavezna vakcinacija. Na zapadu ima određen broj vakcina koje se moraju primiti pri upisu u školu, pri upisu u obdanište. I dakle, ima naša... broj koji mora i broj koji ne mora. Jest. To je to. A oni imaju, ja mislim, preko 25 vakcina koje mogu primiti. A mi smo to bukvalno shvatili pa rekli koju hoćemo mi, a koju hoće. Ne može to tako. Da. Znači, oni imaju određen broj vakcina koje djeca moraju primiti. Pa vidite vi, i naša djeca kad idu, recimo u Ameriku, bilo gdje u inostranstvo, moraju ponijeti kalendar vakcine šta su ovdje primili. Da. Oni to traže. Obavezno. I mi im izdajemo te potvrde uvidom u njihov karton i oni nose to sa sobom. Dobro. Zaborala sam vas pitati, postoje vakcine koje se daju samo jednom za cijeli život, postoje i one koje je potrebno dati više puta u toku prve godine bebinog života i one za koje je potrebno revakcinacija do 18. godine. Je li to tako i dalje stoji? Koja je zadnja u životu? Ona obavezujuća, mislim, u 14. godini. U 14. godini dijete i djevojčice koje nisu bolovale morbile dobiju MRP revakcinu. Eto. Dobro, dakle, srećom vi u dispanzeru za preškolsku djecu Tuzlanskog doma zdravlja nemate loše iskustva sa vakcinom, osim onih sporadičnih slučajeva kada dijete malo burnije reaguje. Stojite iza svega što ste rekli. Evo još jednom da uputimo poziv našim roditeljima da bez bojazni dovode djecu na vakcinaciju. A hoću to da vam kažem, kad roditelj kaže da neće da vakciniše svoje dijete, mislim, ja ne mogu sad reći sad ćemo morat. Ali dok nismo dobili naredbu, sve im ja to ispričam što treba, a vi reko sad odlučite šta ćete i kako ćete. A sad kakva je naredba? I nisam agresivno išla prema roditelju da ja sad kažem vi morate, vi ovako, vi onako. Ja sam svoje ispričala i ne mogu ja nikog primorati. Međutim, sad smo dobili naredbu da moramo prijaviti sanitarnom, odnosno zdravstvenom inspektoru i mi ćemo uskoro morati spiskove praviti djece koja nisu vakcinisana, odnosno koja su djelimično vakcinisana i mi ćemo morati po sili zakona to proslijediti. Da, ovo što sam ja na početku govorila o naredbi, o programu obaveznih imunizacija i da se mogu izreći kazne roditeljima novčane. Mi to izbjegavamo dokle god možemo, nastojimo na lijep način. Ipak smo mi partneri s roditeljima, niko ne voli agresivnost. Dobro, vi ćete samo prijavljivati, a drugi će kažnjavati. Ali svejedno, mislim, nismo ni... Razumijem. Ne volimo ni to, ali eto sad smo u situaciji da ćemo morati, jer ćemo i mi odgovarati. Ako ne prijavimo. Dobro, evo još jednom uputite poziv roditeljima za kraj. Ja bih preporučila roditeljima da slobodno dođu na vakcinaciju i da ne ostavljaju svoju djecu nezaštićenu. Mi smo tu za sve vrste razgovora, podrške. Slobodno se obratite. I mi vas očekujemo. Za sve teme i dileme ste na raspolaganju. Vakcina uvijek ima. Nema nestašica. Nekad je bilo jedno vrijeme, pa nema ovih, nema oni. Jedno, bilo je nestašica, ali onda mi damo nešto drugo što imamo, pa onda iskombinujemo kad dođe vrijeme za ovu što smo dali, onda ubacimo tu i tako, mislim, snađemo se. Nije bilo nikad problema. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Nema na čemu. Poštovani gledalci i slušalci, naša gošća bila je primarius dr. Vesna Jahić, specijalista pedijatar u dispanzeru za preškolsku djecu Tuzlanskog doma zdravlja. Hvala vam za pažnju, do narednog gledanja, svako vam dobro.